Sindikati su neophodni u borbi za ostvarivanje prava zaposlenih, posebno u periodu tranzicije. Ipak, međusobni odnosi lidera ili uticaj politike smanjuju njihovu efikasnost. Period tranzicije, a naročito ekonomska kriza, negativno su uticali na položaj srpskih radnika. Neisplaćivanje zarada, neredovna uplata doprinosa za penzijsko i zdravstveno osiguranje i stalni strah od otkaza predstavljaju najdrastičnije primere kršenja prava zaposlenih. Radnicima preostaje da kroz sindikalne organizacije pokušaju da se izbore za što bolji položaj. Lideri nekoliko reprezentativnih sindikata u Kragujevcu pitali smo da li razjedinjenost i međusobni amonizitet smanjuju njihov uticaj i koliko je politika prisutna u radu sindikata. Ne tako davno uloga sindikata u domaćim preduzećima svodila se na organizaciju osmomartovskih proslava i nabavku jeftinih svinjskih polutki. Novo vreme nametnulo je i nove uslove, pa su u periodu tranzicije sindikalne organizacije dobile teži zadatak. Radnike je trebalo zaštititi od otkaza, izboriti se za što bolje socijalne programe i redovnu isplatu zarada. Takva situacija stvorila je prostor za delovanje mnogobrojnih sindikata, pa u pojedinim preduzećima funkcioniše i po 5 različitih organizacija. Lidere nekoliko reprezentativnih sindikata u Kragujevcu pitali smo da li razjedinjenost i međusobni animozitet slabe pregovaračku poziciju u borbi za prava radnika. Sindikat je nedovoljno uređena organizacija bez jasne hijerarhije i subordinacije, što šteti radu sindikata. Posebno su nastali neki novi sindikati koji se na neki način specifičan, ja bih rekao to pod navodnicama, bave sindikalnim poslom. Nažalost, sindikalna scena je dosta polarizovana, isto kao što i politička. Mnogo sindikata imamo, sindikate koji služe više kao fikus u fabrici, koji se ne zalažu na pravi način za prava radnika, ali su tu u određenom trenutku kada treba da zasmetaju da se dođe do možda nekih konkretnih rešenja. Trebali bi da ove svoje lične animozitete odstranimo i svedemo na što manju meru kako bi dali pun doprinos rešavanju onih gorućih pitanja svih zaposlenih i svih radnika ove države. U borbi za radnička prava sindikalni lideri su prirodno upućeni na političare u vrhu vlasti. Međutim, nameće se pitanje da li predstavnici radnika treba da se javno deklarišu kao članovi političkih partija. Realna budućnost sindikata i ostvarenje uticaja jeste kroz bavljanje politikom. I to naravno uz levičarske stranke, a ne uz desničarske. Kao što imamo primjera kod nas da su pojedini lideri, kako vi kažete, sindikata vezani i za desničarske stranke, što je apsolutno neprirodno. Naše deklarisanje kroz neko političko angažovanje je štetno, jer je sindikalna scena, odnosno u fabrici samoj, recimo u fabrici automobila i u čitavom metalskom kompleksu imate ljudi koji su različitih političkih opredeljenja. Još radnici nisu prepoznali nekog ko stvarno štiti njihove interese. Dozvoljeno je, mislim, nema diskriminacije, svako ima pravo na svoje opredeljenje, da li će biti član neke stranke ili bilo čega, to je sasvim lični čin, ali to zloupotrebljavati i stavljati se na nekim mitinzima ili na bilo gde u televizijskim emisijama, predstavljati se kao član neke stranke, mislim da šteti jednim i drugim. Naši sagovornici veruju da će se u narednim godinama sindikalno delovanje dodatno urediti i da će se sindikati u interesu članstva zajednički boriti za što bolji položaj radnika.